dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu često vam govorim da, da s ponedeljka krećemo sa nekim ozbiljnijim temama. Juče je to izostalo, ali ne leži vraže. Eto, danas ozbiljne teme. U svakom slučaju, emisija promenada, osim kulturnih dešavanja i zanimljivih ljudi koji se bave nekim stvaralaštvom, bavi se i time da vas na vreme obavesti, podsjeti ili kako god hoćete, preventivno deluje na vas koji možda ne brinete dovoljno o svom zdravlju, koji negde nemate poverenje u naše lekare ili kako god. Ono što svakako treba naglasiti primetiti jeste da naši lekari, bar kada je e, ovo čemu ćemo danas pričati, e, tema, e, mogu reći slobodno da su vrhunski stručnjaci i da ono što oni kažu zaista ima težinu. Takva će biti i moja današnja gošća. U svakom slučaju ostanite za par minuta, ona stiže. Muzika Zbog radova na vodovodnoj mreži sutra će bez vrednostna bdevanja ostati potrošači od meteorološke stanice do divaca sa poprečnim ulicama i to u periodu od 8 do 13 časova. Medicinski radnici opšte bolnice Valjevo proslavili su slavu Svetog Kozmu i Damjenovo, novogodišnji domaćin bila je služba za očne bolesti koja je na ovaj način imala priliku da predstavi svoje odeljenje. Članovi Svetoslavske omladinske zajednice prisustvali su u trećoj konferenciji pravoslavne omladine koja je odližana od 7. do 11. novembra u Istočnom Sarajevu. Konferencija obuhvatila niz predavanja iminetnih profesora iz oblasti lingvistike i teologije, da je učesnicima predočena kulturno i duhovna zaostavština srpskog naroda na prostorima Bosne i Hercegovine. Učestvovali su mladi iz svih republika u regionu. Film Južni vetar bit će drugi put prikazan u Velikoj sali Valjevskog centra za kulturu 29. i 30. novembra. Oba dana gledalci ga mogu pogledati u 16. 18. i 30. i 21. časa. Karte po cenju od 250 dinara će se prodavati od 28. novembra. U četvrtak od 19 časa u hali na Crvenom krstu bokseri metalca će odmeriti snage sa Beogradskim radničkim u okviru drugog kola ligaškog takmičenja. Za sve ljubitelje boksa koji bi želi da prisustuju u ovom susretu, obezbeđen je besplatan prevoz za polazak je od 15 u 45 minuta sa parkinga kod Nisove bezinske pumpe. Evo, dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. To što je današnja tema ozbiljna, ne znači da u ovom trenutku mogu da budem ozbiljna, zato da moja današnja gošća, je veoma rado vidim gostu u našem studiju i meni lično, ali danas ćemo zaista ozbiljiti priču, a gde ćemo ozbiljnije kad znamo da je danas, 14. novembra, svetski dan borbe protiv diabetesa. Sa nama danas je naravno dr. Katarina Odanović. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, Maju, bolje vas našla. Da se, kao što ste i sami rekli, ne ponavljamo, prevencija, to ćemo naravno kao što ste rekli u jednoj rečenici, međutim, novost je ono što nismo imali prilike da, da, da čujemo prošle put kada smo se videle, jeste da su novi lekovi u opticaju. Je se to tako kaže? Da. Prošle godine kada smo bili ovaj, zajedno povodom Svjetskog dana borbe protiv diabetesa, ja sam najavila dolazak novih lekova u terapiji tipa 2 diabetesa, Nažalost, nadali smo se da će ti lekovi doći na pozitivnu listu, da pacijenti neće morati da ih plaćaju. Međutim, njihova cena nije tako visoka i ta savremena terapija je poprilično zaživala. Hoću da kažem da su pacijenti, da pacijenti pristaju da uzimaju tu modernu terapiju i ako se, kažem, lekovi plaćaju, oni nisu previše skupi, ali znamo kakva je situacija kod nas. Tako da sada dobijamo neke nove rezultat tih ljudi koji su na, na modernoj terapiji. Mogu reći da sam vrlo ponosna na ove pacijente koji su tu savremenu terapiju prihvatili, koji se nje pridržavaju i tek sada u stvari vidimo rezultate svega toga. Um, ono što, što je činjeni čostanje kada pričamo već o ovom velikom problemu jeste neprihvatanje bolesti. Čini mi se da je to najveći problem kod pacijenata da pacijenti imaju taj trend negiranja bolesti i onda kada su svi laboratorijski parametri da je bolest prisutna vidljivi i onda vrlo često uđemo u diskusiju sa njima, teško je objasniti da je bolest hronična, da ako ste jednom diabetičar, diabetičar ste do kraja života. I ono što me često pacijenti pitaju, ako ja sad pod terapijom dovedem šećer u red, jer onda ja neću morati da uzimam terapiju. Sad tu sledi onda duga priča, gde se, se ja njima pokušam da objasnim da a, terapija može ići samo progresivno, odnosno da u određenom broju slučajeva krećemo sa tabletarnom terapijom, ali da nema povratak, a, povratka u smislu korak unazad. Svaki korak ide u napred. Sa jednog leka kako bolest uzima maha i kako napreduje, prelazimo na dva pa onda na tri oralna antidiabetika i kada iscrpimo mogućnosti lečenja sa uglavnom 3 tabletarna leka prelazimo na insulinsku terapiju. Važno je da pacijenti od starta to shvate. Neko će imati sreću pa će moći 20 godina da bude na tabletarnoj terapiji, pa da recimo tek 21. godine trajanja bolesti uvedemo insulinsku terapiju. Neko drugi će morati da prima insulinsku terapiju od starta i da na toj terapiji ostane do kraja života. Ono što je interesantno, mi znamo da 90% naših pacijenata koji boluju od tipa 2 dijabetesa su gojazni i da baš ovo o čemu sam govorila o ta dva nova leka koja su se pojavila, jedan od njih pored toga što efikasno obara parametre glikoregulacije, a to znamo da su jutarnja glikemija, glikemija posla obroka i to nešto što mi zovemo prosečnim šećerom, deluje i na gojaznost. E, taj novi lek omogućava pacijentima u stvari da negde u toku prve dve godine terapije izgube nekih 4 do 5 kg u telesnoj težini i e, omogućava taj konstantni održivi gubitak telesne težine. Ono također što se sad na svetskim kongresima javlja kao relativno novo, ne znam da li smo to pominjali pre godinu dana, jeste da sada svaki lek koji će biti odobren od svetske diabetološke organizacije mora će da ima kardioprotektivni efekat. Znači mora delovati povoljno na kardiovaskularni sistem, na srce i krvne sudove. To će se odnositi kako na lek, tako i na insuline i na lekove slične insulinima. Prema tome više ta neutralnost na kardiovaskularni sistem neće biti dovoljna da u terapiji diabetesa neki lek dođe na listu, već će u stvari se očekivati da taj lek štiti organizam od tih makrovaskularnih komplikacija, u prvom redu od akutnog infarkta miokarda i u drugom redu od akutnog moždanog udara. To su sad neke najnovije preporuke Svetske diabetološke organizacije. Uh, imam dva povezana pitanja. Prvo bi bilo uh, da li postoje pacijenti koji uzimaju lekove na svoju ruku? Uh, redki su pacijenti koji će se odlučiti da uh, terapiju za diabetes uzmu na svoju ruku, ali uh, čak, nažalost, statistika kaže uh, oko 70% diabetičara se ne pridržava propisane terapije. Nedostaje ta komplijansa i kad govorimo o tabletama, a naročito kada govorimo o insulinskoj terapiji. I tek u direktnom ambulantnom radu sa pacijentima, vi kad krenete da uzimate anamnezu i razgovarate sa njima, saznate u sedmom ili 10. minutu razgovora da nešto nije u redu, jer pacijent kaže ja se terapije pridržavam, ja vodim o ishrani, a rezultati katastrofalni. I kad onda polako krenete da odmotavate klupko, ispostavi se recimo da kada je reč o insulinskim analozima koji se daju u tri doze, pacijenti često preskoče tu dozu pred ručak, oni zaključe da im to nije potrebno ili umjesto da ono što i mi savjetujemo rade, ako imaju padove šećera, smanjuju u polako insulin, doze insulina za po dve internacionalne jedinice, ali sve dok se epizode hipoglikemija ne izgube, oni automatski prepolove dozu, sa prepolovljenom dozom hipoglikemija nema, ali se javljaju hiperglikemije. Problem je u tome što pacijenti koji su dugo godina loše regulisani, A hipoglikemijom smatraju i vrednost, normalnu vrednost šećera. Znači njihov centralni nervni sistem je bažaren da še šećer recimo 10 ili 12 doživi kao normalan i kad se šećer vrati u ono što je fiziološka normala a to je raspon od ne znam 4,5 do 5,5 milimola po litru oni to dožive kao hipoglikemiju i onda se stalno vrtimo u začaranom krugu. Postigne se idealna regulacija, pacijenti ima recimo jutarnji šećer 5.5 i umjesto da radi da taj dan šećer da punu dozu insulina za taj dan on smanji ili prepolovi dozu i eto hiperglikemija preko dana. Ono što uvek apelujem u tom nekom edukativnom radu sa mojim pacijentima u ambulanti, a što bih ponovila još jednom jeste to da pacijenti treba da znaju da je za jutarnji šećer odgovoran večernji insulin, a za dnevni šećer jutarnji insulin. Ne može se glikemija korigovati unazad. Dnevni profil koji danas radimo nas uči kako sutra da se ponašamo, kako ćemo sutra da iskorigujemo doze da do onog što se desilo juče ne bi došlo. Taj dan juče, da kažemo, je izgubljen za regulaciju, ali svaki sledeći ne mora biti izgubljen jer ćemo učiti na onome što se prethodno dogodilo. Moje drugo pitanje bi bilo da li se dešava da recimo pacijenti na svoju ruku bez nutricioniste na kraju kreve i bez vas krenu da drže nekakve dijete, da naprave svoj program ishrani i da misle da će time rešiti problem. Dešava se uglavnom kada se diabetes otkrije u domovima zdravlja kod izabranog lekara, a pacijenti još uvijek nisu stigli na specialistički pregled kod endokrinologa. I sad recimo pre 15 dana oni su imali takve laboratorijske parametre da je to svakako za insulinsku terapiju od starta. E onda oni sad kreću u neko rigorozno izgladnjavanje i dolaze kod nas u ambulante. Ti ljudi obično dobijaju prioritetne upute i mi zaista njih primamo preko reda van onih zakazanih termina jer su prosto za hospitalizaciju i za uvođenje insulina. E onda oni počnu da se izgladnjuju. To izgladnjivanje traje tih 15 dana onda dođu u bolnicu, tu su recimo glikemije u rasponu od 7 do 10, sad smo mi zbunjeni također o čemu se ovde radi i onda drugi, treći dan hospitalizacije već više ne može da se izdrži to izgladnjivanje, kreću da rastu glikemije u profilima i onda shvatamo da ti ljudi zaista jesu za insulinsku terapiju kao što su nam to laboratorijski nalazi koje smo u startu imali uh, i govorili. U principu, mislim, manje više dovoljno je bolest proširena, ljudi znaju šta od prilike ne bi trebalo da jedu. Znači, suština nije u zabranama. Jer prosto u ljudskoj prirodi je da sve ono što je apsolutno zabranjeno bude i tekako željeno i na kraju realizovano. Dakle, suština je samo da se vodi računa okoličinama i vrste namirnica koje se uzimaju. Tako da svako ko ima diabetes može vrlo lepo i kvalitetno da živi, ne mora život da posveti spremanju hrane, jer mi uvek govorimo da i terapiju i način ishrane i stil života prilagođavamo čoveku, a ne prilagođavamo čoveka svim ovim faktorima koji će uticati na njegovu bolest. Znači samo jedna umerenost u svemu, umerenost u količinama, umerenost u kalorijskom unosu, bez apsolutnih zabrana, jer ako lekar zauzme takav stav, mislim da će to imati apsolutno kontraproduktivan efekat. Da li to znači da pacijenti koji imaju diabete smeju da jedu slatko? To je uvek često neko pitanje. Da, postavlja... oni pitaju i, i onda im ja kažem ovako, vi ćete da pojedete jedan ili dva kolača, ali nedeljno. Znači nećete svaki dan jesti slatkiše. Drugo, umjesto belog šećera koristite veštačke zaslađivače. Namirnice koji su zaista koncentrati šećera, kao što su džem, med, čokolada, konkretno slatkiši izbegavajte, ali to ne znači da apsolutno nećete to pojesti. Ako imate potrebu za čokoladom, crna čokolada sa 70% kakaoa, ali jedna ili dve kockice, a ne pola čokolade. Ako imate potrebu za voćem, jedna jabuka dnevno ili jedna pomoranča ili dve male breskve ili dve male kajsije ili dva mala kivija. Znači ništa suštinski nije zabranjeno, samo je stvar u količini. Mislim da ovi preparati koji u formi, ne znam, slatkiša za diabetičare, sadrže šećer u svakom obliku, to tako da pitam. to, mm -hmm. da, tako da u principu to nije preporučljivo, bolje pojesti voćni šećer, čistu fruktozu koja se vrlo lako i brzo izmetaboliše iz organizma, nego uzeti keks na kome stoji oznaka keks za diabetičare. Da li to isto važi i za steviju kao za slađivač? Mislim, sad ne bismo da popularišemo neki brend, ali trenutno se zaista u svetu i kod nas stevija najbolji mogući za slađivač, najmanje štetan u stvari, a odlično imitira biljni šećer koji odlično imitira ovaj običan beli šećer. Kad smo već kod sveta, m, nećemo se baviti statistikom, jer to je na kraju krajeva dosadno i ništa ne znači, ali negdje da kažemo gde se mi nalazimo u Evropi po broju obolelih? ili novo obolele? Pa, Kako od, vam je kod lako? Kod nas, što se tiče ugupnog broja obolelih, kod nas je ta uh, prevalenca 8,6%. I negde statistika kaže 2025. godine svaki deseti stanovnik Srbije imaće diabetes. Praktično mi tu pratimo negde svetu. U svetu su najugroženiji stanovnici Bliskog istoka na Arabijskom polostrvu. Što se tiče incidence diabetesa kod nas, mi smo negde u sredini svetskih zemalja i svetske populacije. Generalno, znači sad više i da ne pričamo o tome, bolest je dobila karakteristike pandemije, broj obolelih se sve više i više povećava, 2030. godine pola milijardi ljudi u svetu imaće dijabetes. Nas zabrinjava u stvari najviše ona populacija koju čine pacijenti koji su u preddiabetesu. To su pacijenti koji nemaju simptome i znake šećerne bolesti, koji se ne leče jer se ne rade redovni godišnji skrininzi na šećernu bolest, odnosno najobičnija kontrola jutarnjeg šećera jednom godišnje. Ta je populacija velika. Tu možemo da delujemo i sad na kraju da, mislim ako je našim pacijentima interesantno, a da se ne ponavljamo iz godine u godinu, Tu je suština prevencije. Uhvatiti te ljude dok su još u preddiabetesu, u preddiabetesu uvesti terapiju, jer se u preddiabetesu razvijaju ono što mi zovemo makrovaskularne komplikacije, a to su znači akutni infarkt miokarda i akutni moždani udar. Redko kad ćete imati situaciju da su u preddiabetesu razvijene mikrovaskularne komplikacije, odnosno oštećenja mrežnjače oka, oštećenja bubrega, oštećenja perifernih nerava makrovaskularne komplikacije su suština njihove prevencije u stvari pred diabetes i pronalaženje te populacije koja ne zna da ima bolest, a polako ulazi u bolest. Da li to znači da su nam i deca ugrožena? Deca ne, zato što tip diabetesa koji se javlja kod dece, je potpuno drugačijeg mehanizma nastanka u odnosu na ovaj kod odraslih, ali ono gde nas, nam dečja populacija može biti ugrožena jeste konzumiranje brze hrane i ogromna telesna težina uz određene genetske malformacije koje kod dece mogu da dovedu do pojave diabetesa tip 2, što se na svu sreću kod nas vrlo redko još uvek sreće, ali recimo u Americi uopšte nije redak slučaj da deca boluju od dijabetesa odraslih. Stopa tipa 1 dijabetesa suštinski nije u porastu. Mi kad govorimo o porasti stopa dijabetesa to se prvenstveno odnosi na ovaj tip 2 od koga oboljevaju uglavnom odrasli. A ostali mi sad zanimljivo to što ste rekli. Zbog čega na Bliskom istoku je toliko? Nema, Imali, odgovora, nema, odgovora. nema odgovora. Prosto u njihovoj hrani recimo ne, ne dominira belo brašno, ne dominiraju šećeri, uh, generalno ljudi u pustinjama vrlo malo i konzumiraju hrane, tako da se ne zna zašto je ta, to je u stvari bela rasa, samo bela rasa na arabijskom kontinentu, zašto su oni najpustinjeni ugroženiji. Postoji recimo populacija pima indijanaca, to je interesantno negde u Severnoj Americi, gde 90% ukupnog stanovništva ima diabetes tip 2. Oni svi izgledaju isto, mali su, debeljuškasti su, imaju te velike stomake koji su odgovorni za tu insulinsku rezistenciju, ali zašto baš u toj populaciji, ne znamo. Genetski, genetske mutacije negde sigurno postoje i one su prenošene kroz generacije, ali zašto tu, a ne negde drugde u svetu, nemamo odgovor. I posljednje pitanje za danas, da li su skrininzi generalno kod onih ljudi koji su odgovorni prema svom zdravlju, na kraju krajeva i tribine koje se držali i apel konstantan, uticali na to da se ljudi malo zamisle? Ne znam šta na to da kažem. Evo ja sad baš hoću da ovaj, kažem i to da smo mi recimo sa apotekarskom ustanovom Valjevo organizovali dva puta mesečno u apoteci koja se nalazi pored bolnice, mislim poteka 1. maj, besplatno merenje za naše pacijente glikoziranog hemoglobina, gde onda oni dođu, izmerim se glikoziranih hemoglobina, naši pacijenti znaju da je to ono što oni zovu prosječan šećer i tu se napravi vrlo brzi screening, a, da li je neko za insulinsku terapiju ili za tabletarnu terapiju. To smo uradili zato da bi ljude koji se nalaze negde, ne dolaze do lekara opšte prakse, podižu im deca ili unuci recepte, da bi ih prosto privoleli da dođu, znači nema čekanja, akcije se obavljaju petkom u petkom u apotekama od 10 do 11 i pacijenti koji su za insulinsku terapiju onda pravo i direktno dolaze kod endokrinologa, a pacijenti koji su za tabletarnu terapiju idu na redovan sistem zakazivanja čak na žalost i u tim akcijama bilo je otpora. Odnosno, imam utisak da je ljudima dosta svega. Pa im onda bude i neobično kad neko pokuša da nešto uradi prosto za neko opšte, opšte dobro. Kaćo, hvala vam najlepše na, na izvojnom vremenu. I hvala vam na pozivu. U svakom slučaju, kada bude ponovo nekakva akcija, mi ćemo to vrlo rado ispratiti. To bi bilo lepo. Drago mi je da budete naši gosti. Hvala moja. Dragi moji, dakle, čuli ste ova tema i te kako je aktuelna na žalost, ne samo danas, već će biti, čini mi se, još mnogo dugo. U svakom slučaju, ono što je i cilj naše emisije jeste da negde postavimo taj standard i negde da vas uputim to da zaista treba da brinete o vašem zdravlju, da dolaza kod doktora, znači da tog nekog treba da slušate. Ja znam zašto ovo govorim. I onda na kraju krajeva mislim da, je zdravlje, da zdravlje nema cenu i da vam niko ne može bolje pomoći nego vi sebi sami, pa na kraju krajeva i kod pravih stručnjaka. Idemo na pauzu, a onda se vidimo ponovno. Poštovni gledajci, u današnjoj promenadi razgovarat ćemo o aktualnostima u futbolu, odnosno futbolskom klubu Budućnost Krušik. Imat ćemo priliku da razgovaramo sa trenerom Vajskog srpskog ligaša Slavišom Kovačevićem, koji je na klupu seo pre nekih šest ili sedam kola, ako se ne varamo o rezultatima, ali igrama ovog tima. Pre svega, dobar dan i dobrodošli u današnju emisiju. Dobar dan tebi, dobar dan gledalcima Vujić televizije. Evo za početak da se fokusiramo na poslednju utakmicu protiv Slog iz Poždegi. Sigurno za one koji verno prate ovaj klub neki napredak u igri je tekako vidljiv, međutim ta efikasnost je i dalje problem i prava je šteta što nisu uzeta sva tri boda koja bi mnogo, mnogo značila u prestojećoj borbi za obstranje. Pa jeste, upravo si. Sve nas, ono što se kaže u životu, kako privatno, tako i sportski, konkretno mene, recimo u futbolu, održavaju ovaj, i prate samo rezultate, ništa drugo. Tako i ovde, u, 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 u Vujić, u, pardon, u budućnost Krušiku, bez obzira, bez obzira, što, što, što nismo na nivou nekih, da kažem, rezultata kako bi trebali da imamo, u principu ja ne mogu da budem svim ovim što se događa, ne mogu da budem nezdo. Što pokazuje i posljednja ova utakmica odigrana protiv ekipe sluge iz Požike. Ja sam u jednom kratkom intervju vašoj televiziji, pre svega, postoje utakmice čestito svojim igračima, čestito svojim igračima, čestito ljudima koji su našli i prostor od nas, Ovaj, bodre da budu sa nama uz nas. S kog razloga? Zato što, kako ti malo preče, već neki 6-7 utakmica kako se ja tu sve, ovo je bila sedma utakmica po redu, u odnosu na taj početak i prvu utakmicu protiv Jošanicu u pazaru, kažem, ogroman pomak, ogroman pomak. U odnosu na to vreme kada sam došao da je bila pristupna, da kažem, sa sigurnošću mogu da tvrdim, depresija, da kažem, nezadovoljstvo, nesloga u timu, mentalno, psihički su bili to, što se kaže, totalno, da kažem, razvaljeni, ajde, da tim terminom, ovaj, da se izjasnim, izrazim, ovaj, i svakog dana, svakom treningu ja sam trudio da, da, da učim od njih. Da učim od njih kako da učim, da vidim, da nađem ko svakog njih, gdje stvarno leži problem, Gdje stvarno leži problem. Mnogo razgovora, mnogo priče, mnogo praktičnog rada, mnogo treninga. ovih sedam nedelja i kažem, kao film kao, kao film na sve to, jeste ova utakmica koja mene strašno ohrabrila posle, posle utakmice u provu gdje smo bili od svih ovih sedam utakmice odine. To je jedina utakmica koju ja njima zameram i kažem i pred utakmicu sa požegom sam rekao sa činonicu pripremi utakmice da im tu jedinu utakmicu zameram i to je jedina utakmica gdje su me izdali, da kažem. Po znaku navode izdali. Sve ove ostale utakmice su bili, da kažem, na nivou, na nivou trenutno nekom svom na komu su mogli da budu, Tako da, u principu, ovaj, ono što sam u početku tražio, strpljenje, možda to već traje malo duže vremena, to strpljenje, ali sam siguran i vi ćete ovaj, i uvereni i vi svi u to da će to dati ovaj, rezultat. 3 za redom 0 na domaćem terenu. Taj post traje, ako se ne varam, još od maja mjeseca u zvaničnim utakmicama u Đuci Krušik nema triumf kako na stadionu Krušik tako i na stadionu Pećina. Iz nekog vašeg Gugla, ajde, mi smo razgovarali neposredno posle utakmica kada su je vruće glave i teško je bilo šta pametno reći kada se promaši na primjer posle Ljubića nekoliko 100%nih prilika, ali šta vi primjećujete u radu sa njima? Koliko koliko uopšte taj psihološki pritisak utiče kada su pitao pitanju mečevi na domaćem terenu, odnosno ono čuveno pitanje da li je to nedostatak sreće ili opet nekog znanja da u tom završnom udarcu budu precizni. Ajde komentarišemo samo, samo te tri utaknice kući. Da. O, ima svega. Ima svega, ja sam rekao. Kada sam došao, blaga depresija, psihološki mentalno su upali, bilo je dosta problema unutar njih, samih, unutar tima, što se pokazilo na utaknicama. Otvorenim verbalnim duelima između njih. Sve je to trebalo, ono što se kaže, kroz rade sankcionisati, da kažem po znakom navoda, smjeriti i usmeriti ih na, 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 na jedan drugi kolosik. Svi zajedno, svi za jednog, jedan za sve. A, ovo stvarno, sada što se desilo u ove tri utegnice, posebno u onoj utegnici proti poleta iz Ljubića, ovo stvarno je, je, je ono što se kaže nemoguća misija. Što se kaže Vata Mirković, skoro prošle nedelje kad su ga pitali u igri Partizana, prepošle kad je bilo, da prokomentariše šta se to sve nešto desilo i šta se dešava, on kaže, ja stvarno ne znam šta da kažem, ja nemam šta da kažem. Znači, na, na, na toj utakmici i poslije te utakmice u izjavi vama, ja bih volio, nisam nikad ni, ni, ni vidio, nisam pogledao tu izjavu, volio bih da je vidim. Volao bih da je vidim, ali sad samo znam da sam imao jedan osjećaj stida i srama, ja lično, da mi je bilo mnogo teško, neverovatno, neverovatno, ono što se gaže, zagini sam, ali te ne, da, da toliko situacija, toliko prilika, šansi, polu šansi omašimo, a da ne možemo da pojentiramo. Da ne možemo da pojentiramo. Ja kada sam došao ovde, ovih devet utaknica, koliko je meni bilo na raspolaganju, delio sam, delio sam na dva dela. Prve četiri utaknice, dve kući, ovaj, Mihajlovac i, i Ljubića, na strani Jošanica i Tutin. I tražio sam iz, iz te četiri utaknice šest bodova. Poslednji pet utaknica, dve na strani Ljubovija Provo, kući Požega na strani Petrovca na Mlavi i poslednje kolo Aranđelovac, sam podelio, te, tih pet utakmice sam podelio u dva dela. Tražio sam, tražio sam od njih da, da ove dve utakmice na strani e, napravimo četiri boda, da bismo smo u posljednjem kolu napravili još tri, imeći u vidu težak raspored, još tri boda i napravili bi nekih, da kažem, 18 boda, koliko sam ja to nešto planirao i zamislio. Da bi smo imali, ono što se kaže, mir u kući i prostor za jedne dobre zimske pripreme i za proći dio sezone da bismo o, delovali mnogo, mnogo bolje. Nismo uspjeli u toj prvoj šansi. Obe smo kući remizirali. Obe smo na strani izgubili. Dobili smo drinu iz Ljubovije i ta, ta, ta pobjeda u Ljubovi nema tu težinu kako bi imala da smo poentirali e, i proti Prova. Proti Prova. Tako da, da, da smo u ovoj utakmici, da kažem, koja je bila možda najteža za nas, Videli, videli deo, deo, deo uh, spasa, da kažem. Vera, vera, vera i nada u sve ovo što radimo jedni u druge, u bližnjeg svog, nije, nije, nije se ni jedna momenta gubila. Pa s toga i takva utakmica kakva je bila. Možda smo mi bili utakmica, da kažem, na žiletu. Mogli smo lako da je dobijemo, mogli smo, ne daj Boži, da je izgubimo. Možda je ovo najrealniji ishod. Kažem, ja jedino što imam da izamerim, uh, uh, to je eto možda malo, malo više, malo više, malo pažnje i, i, i možda više u tom momentu da se sve sede na, na taj završni, da kažem čim, poen, možda bi smo napravili više, ali nemam, nemam zamjerki. Zanimljamo je konkretno i vi ste bili dugo u ovom rangu kao trener, najpre Karadžuđa iz Topole, a zatim Iraničkog iz Kragujevca. Obe da iz Veloševca, jest. Da, kako vam Srpsku ligu zapad? Mi vam ovdje sad zanimljivo situaciju, Proletar Mihajlova je skući 0-0, zatim Lida Sloga iz Požege, iz nekog mog ugla, iz ugla mnogih sa kojima sam razgovarao, očekivalo se mnogo više od lidera Srpske Lige Zapad. Nije toliko velika razlika između timova sa vrha i zna tabele. Kako opšte vi gledate na to? Ja u razgovoru sa igračima stano pokušavam da, da, da ih predupredim, da ih ubedim. Da ih ubedim. Da, da u ovom rangu takvičenja nema loših timova. Nema loših timova. Svi su dobri, manje ili više. Evo konkretno sad za obutemicu proti Božega. Čude se pojedini. Ja kažem pojedini, možda oni koji nedovoljno poznaju ligu. Oni koji dovoljno poznaju ne čude se. Ne čude se. I kažu da, da ekipa Božega nije odigla na nivou na kom bi trebala da igra i da to nije tim... Prije ovog meča je kakav... petu zastupnih pobjeda. Jeste. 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 Imali su petu zastavnju pobjeda I, i već na poluvremenu utakmice na Pećini su mi prišli uh, funkcioneri kluba, trener kluba i rekli kako se vi uopšte nalazite ovdje u, u, s, s, ovak, s ovom, ovim bodevnim saldom i na ovom mjestu, kako se nalazite, šta vi radite ovdje, šta ćete vidjeti, vi ste odličan tim. Vi ste odličan tim. Uh, kažu da Požega nije odigla kako treba, odigla je Požega odlično. Svama Požega odigla koliko je budućnost krušnog dozvolila. Oni su jeli koliko su mogli. I verujte mi da su imali sigurno želje da pobede. I pobedili bi da su mogli. Nisu mogli. Jer je ekipa Budućnog Košika odigrala dobro. A ja neću reći odlično. Da smo pobedili da li gol, bilo bi odlično. Odigrali smo dobro. I ja opet sad ponovo pričam. Znači, ono, poslušali smo iz stvačionice. Da im bude reper, ta utakmica naša sa provom i da im bude reper zvezda sa Liverpoolom. To su neke stvari uopšte u životu. Poriti se ono što se kaže do posljednjega toma snage, da pustim kapi krvi. Ja želim, ja hoću, ja mogu, ja znam, odmah taj četvrti faktor znam, brišem, da zadovoljem ova tri, Možda se kaže da poginemo jedan za druga na terenu, sigurno ćemo napraviti dobar rezultat. Naredna dva kola, sigurno jako, jako bitna prednastavak, prvenstva. najprej gostovanje u Petrovcu na Mlavi, zatim čekate Šumadiju iz Aranđelovca. Zadnje je kako hrabriti momke nakon svih ovih loših, ne znam kako kažem loših rezultata, nego I pored toga što se vidi neki napredak opet Bodon i Saldo nije onaka kakav ste vi prepostavljali i oni zamišljali koliko je sada nakon ovog remija to još teži zadatak nego što je bio prethodno. I da li ova bolja sigurno igra njiho hrabroje, ili sa druge strane još više baca u neku depresiju novi bodi pored činjenice da su za nja su sigurno bili bolja ekipa od Sloke. Možda je najteže s jedne strane, možda sa druge će daj Bože da sam upravo, a mislim da sam, da ću biti pravo, da će biti najsleđe. Kažem, sve sam on podelio u neke tri šanse, dve smo profulali, ostala nam je treća. Ostala nam je treća, a, a, ja čvrsto verujem u njih, iz razloga tog što govorim, kad sam došao, bila jedna situacija, sad je sasvim druga situacija. Nisu to više oni ljudi, nisu to više oni momci, nisu to više oni igrači, futboleri koji sam ja zateko. To je sasvim druga sad priča, druga atmosfera, drugačiji pristup svemu, A, a, dosta dobro se družimo, družimo, dosta pričamo, dosta sarađujemo, radujemo se, smijemo se, bez obzira na sve to što nam se događa. Zašto? Zato što smo često uvereni da će to dobro doći. Mi smo ga načeli, ali definitivno treba da dođe a, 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 već sa tom utakmicom protiv požega smo to, da kažem, je to nešto načeli. Ja se iskreno nadam na najbolji mogući način se pripremamo i pripremat ćemo se za utakmicu prvo sa slogom u Petrovcu i ići na pobedu. Ići na pobedu. A kada budemo nju dobili, onda ćemo se dobro odmoriti, usrediti, pripremiti, analizirati ekipu iz Aranđelovca i napokon ovaj, prekinuti taj post i niz, od ne znam koliko utakmica i koliko vremena ovaj, i da dobijemo, da završimo ovaj, jesenji deo sezone na, na, na najbolji mogući način. Puno hvala, ne znam do vremenu i srećnu nastavku sezone. Hvala vam na podršci. Poštovni gledaci, bila je ova priča sa trenerom budućnosti Krušika Slavišom Kovačevića. da ponovim još jednom, Valjevci već u subotu gostuju Petrovicu na Mlavi, dok u poslednjem kolu naredne subote dočekuju šumadiju i zaradnjavaca. Ostanite uz našu današnju emisiju. Evo, dragi moji, stigli smo i do vaše skoro pa omiljene rubrike. Nije još, niko još nije skinuo modrolije sa Twittera, sa Trona, ali u svakom slučaju, rubrika Ako niste znali, a sad ćete naravno i da saznate, izdvojili smo za danas izraz slepa sreće. Pa da vidimo odakle to potiče, svi smo čuli za ovo, ali međutim da vidimo poreklo uopšte i kako je to opstalo u našem jeziku. Izraz za slepa sreća koji se obično upotrebljava kad nekome iznenada iskrsne kakav veliki dobitak ili kad naglo postane ili postigne u stvari neočekivan uspeh ima također svoje korene u antičkim mitološkim predstavama života. Već u prethodnoj priči je rečeno je da je rimska boginja Fortuna poistovećivana sa grčkom boginjom sreće Tihom. Tiha je prema predanju bila zlatokrila i brza poput munje, čast dobra i blagonakon, a čast nepravedna, divlja i slepa. Ona se igra ljudima kao loptom. Od njenih čudi zavisi sreće i blagostanje ili beda i propast. Svoje darove često daje nedostojnjima i zajedno sa Elpidom, slepom nadom, neprestano obmanjuje ljudski rod. Njene obeleže, kao i Fortunina, bila su točak, odnosno kola, a to smo već čitali, vaga, kocka, kormilo i rog izobilja. Tiha je dakle bila boginja koja sve daje, ali isto tako se oduzima i to ne po nekim zaslugama, nego po slučaju naslepo. Zato je upravo mogla da često obraduje velikim bogatstvom nedostojne, a upropašćava zaslužene. Danas i ljudi veruju slepu sreću, zato ih valja toliki broj igra loto, sportsku prognozu i neke druge igre na sreću. Svi misle sreća je slepa ili luda, pa možda i mene zadesi. A zaboravljaju pri tom da je sreća do duše slepa, ali i veoma redka. Zato je bolje, kako naš narod kaže, uzdati se u se use i u svoje kljuse. To je su svoje sposobnosti i svoj rad, jer opet, kako veli naš narod, svako je kovač svoje sreće. Treba na kraju reći da se u nas, pored slepa sreća, govori luda sreća, što znači da se ona dešava bez ikakvog reda i smisla i bez najave. Zato u rečniku Matice Srpske usta dva izraza stoji neočekivan srećan ishod, rezultat nečega. Tako da, dragi moji, to je bilo to. Valjda vam se nekad desilo da vas uh, pogodi uh, ova luda sreća i uh, ja vam to svima želim. A sada idemo na budrolije. Evo nas stigli smo i do mudrolija, ono što vi najviše volite, a to je dnevna doza lepog, odnosno dnevna doza jako duhovitih, jako inteligentnih i zabavnih ljudi. Miki Muš kaže ovako, ne znam kako se zove to oboljenje kad imaš 147 majica, nosiš stalno istih 6 i koji se lekovi piju za to? Nema leka, to je bolest, hronična. Idemo dalje. Despina kaže ovako, Moja mama dobila danas penziju uvećenju za 714 dinara. Nije ovako vikala kako je čale umjesto trave prekopao jagode. <laughs> Dobar tvijet. <laughs> Idemo dalje. Nebojša zlosti kaže ovako. Murinjo, klop, druže, futbalski stručnjak je bio moj trener Dragiša koji je morao prvo da navata ekipu po kafanama i njivama. Odvedena su ne, neki pip na gostovanje, otrezni golmana i vezni red. Obeća sudijama prase i objasni nam plan bekstva i evakuacije ako damo gol. Ovo je najjači, apsolutno najjači tweet za danas i ovo objašnjava ligu koja se dešava u manjim mestima. <laughs> Idemo dalje. Dežurno za Noetalo. Odnakit je nosila magnet za budale. Da. Priča mog života. Idemo dalje. Begunis kaže ovako... Šo, sve što želim je skupo, nelegalno, stvara zavisnost ili ne odgovara na poruke. Jel vidite vi ovo? Tako da, dragi moji, to je bilo to što se tiče uh, današnjih, uh, današnje emisije General Mudrolija. Mnogo mi se ovo dopalo. Do, do, dobrih spakovani šest, odnosno pet. Uh, svakako, uh, pravimo i za sutra uh, novu rubriku, odnosno nove ljude koji će nas zasmijavati, kao što su oni danas mene i na kraju krajeva ja vas. I uh, uh, družimo se naravno sa novom temom i sutra, a bit će to, mogu vam reći, jako interesantno. Nešto što nismo imali skoro.